Sumnja se da je GL od 2014. godine osnovao privredno društvo na teritoriji Novog Sada koje se bavilo uvozom polovnih motornih vozila iz inostranstva i prodavao ih fizičkim i pravnim licima, a novac od prodaje nije uplaćivao na račun društva čime je izbegao plaćanje poreza. Sumnja se da je VJ pomagao u izvršenju krivičnog dela kao knjigovođa ovog društva. Policija intenzivno traga za još 4 osobe protiv kojih je po nalogu nadležnog tužilaštva podnela i krivične prijave. Sumnja se da su trojica muškaraca starosti 37, 39 i 40 godina također osnovali društva na teritoriji Novog Sada i Šapca i na isti način oštetili budžet Republike Srbije, dok se 33-godišnja žena sumnjiči za krivično delo poreska utaja u pomaganju. Oni su, kako se sumnja, na ovaj način oštetili budžet Republike Srbije za iznos od blizu 115,5 miliona dinara. Osumnjičenima je po nalogu nadležnog tužilaštva određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužilaštvu.